Fond za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske i opština Stanari potpisali su krajem septembra prošle godine ugovor o sufinansiranju dva projekta iz oblasti upravljanja otpadom vrijednosti oko 80.000 maraka. Jedan od projekata vrijednosti 44.000 maraka je projekat uspostavljanja sistema integrisanog sakupljanja i razdvajanja otpada. Ovim projektom u prvom redu se rješava problem sakupljanja otpada, komunalnog otpada iz domaćinstava kao i saniranje divljih deponija, odnosno uopšte vođenje računa o zelenim i javnim površinama na području opštine Stanari. Pored ovoga, u sklopu projekta su obavljene, odnosno vršene su edukativne radionice za učenike osnovne škole Desanka Maksimović Stanari, odnosno za učenike 5., 6. i 7. razreda u toku marta i aprila mjeseca ove godine. Realizacija projekta je započeta postupkom javne nabavke komunalne opreme te angažovanjem komunalnog preduzeća koje će vršiti odvoz tog otpada do regionalne deponije. Najuže jezgro opštine je snabdjeveno kontejnerima koji omogućavaju selektivno sakupljanje otpada. Vrijednost projekta je 44.000 maraka, od toga je opština Stanari učestvovala sa 14.000 maraka, dok su 30.000 maraka sredstva Fonda za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske. I ovu priliku bi iskoristila da se zahvalim direktoru Srđanu Todoroviću za nesebičnu podršku i saradnju tokom čitave realizacije projekta. Opština je, kao što rekoh, obezbijedila financijska sredstva i kadrovsku podršku za realizaciju projekta od samog početka do kraja. Sam projekat ne podrazumijeva reciklažu otpada, nego selektivno sakupljanje otpada i odvoženje ili na regionalnu deponiju ili do reciklažnih dvorišta koje mogu da vrše reciklažu. Reciklažni centri za opštinu Stanari su veoma skupi, kažu u opštinskom komunalnom preduzeću, pa će za početak koristiti regionalnu deponiju grada Doboja. Projekat uspostavljanja sistema integrisanog sakupljanja i razdvajanja otpada je važan iskorak u rješavanju problema upravljanja otpadom na području opštine Stanari. Ovaj projekat predstavlja prvu fazu podrške koju opštinama i komunalnim preduzećima pruža Fond Republike Srpske za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost u razvoju infrastrukture na sakupljanju i razdvajanju otpada kao mjere zaštite životne sredine.